Moramo biti na neki način iskreni. Ako pogledamo u državi Srbije, da je 99% javnih preduzeća gubitaša, ajde tako da ih nazovemo, da dobijaju subvencije iz opštine. Kako da ne budemo zadovoljni da naše javna preduzeća ne dobijaju subvencije, već čak imaju i dobit koju polovinu, 50% daju opštini. Ne govorim sad o toplani. Toplana jeste gubitaš, čuli smo, 34 miliona. A razlog svemu tome jeste monopolista na tržištu energenata, to je NIS. Mi smo to pitanje postavljali i resornom ministarstvu. Znači, mi nemamo izbor da imamo gaz koji je daleko jeftiniji u odnosu na mogućnosti koje ima Vojvodina, Beograd i ostali gradovi. Znači, mi ovo što imamo ovde jeste samo taj mazut koji svakodnevno dobija novu cenu. Mi na to ne možemo da utičemo. Mislim da ministarstvo da bi trebalo da utiču, ali ne utiču. Oni su čak od nas tražili da mi podignemo cene. Mi nismo to prihvatili i evo to je taj gubitak koji se javlja.